i neke tu sportske legende i bivši igrači od našeg Cice Kranjčara, evo tu u drugom redu Stjepan Tomas, Marko Babić, igrači koje je Cico Kranjčar vodio reprezentacije, vidimo i Miroslava Židnjaka, još jedna isto i sportska legenda grada Osijeka, Robert Seligman, fotografije koje nam je ustupila njegova obitelj, a u knjizi o Cici govore i Zvonimir Boban, Igor Štimac, Robert Prosinečki, Luka Modrić, Niko Kovač, Slaven Bilić, Dado Pršo, Dario Srna, Mark Viduka, Velimir Zajec, Marko Minarić i još mnogi drugi. A svoj odnos s Cicom u knjizi je na lijep način ispričao i trener svih trenera, nažalost od nedavno preminuli Čiro Blažević. Ove godine koje je napisao Nino Škrabe, njegov prijatelj, on se zove Od Maksimira Cico, od Maksimira do ulice Pjesnika. Ali dakle, od te knjige prošlo je dakle, više od 20 godina, jedno bitno razdoblje u karijeri Cice Kranjčara. Ali velim, dakle, pristup je bio u prvom redu da obradimo tu priču kao fenomen, dakle kao jednu toplu emotivnu priču o Cici kao osobi. Knjigu s druge strane, dakle mi smo bili emotivno vezani za Cicu, svi smo ga mi voljeli i kao nogometaša, a poslije smo ga naravno jako pratili kao trenera, kao izbornika, dakle postoje taj sentimentalna poveznica što je također u početku niko se malo nečkao, nije bio baš zato da idemo dakle tu priču, bilo je malo i pre rano, nekoliko mjeseci nakon odlaska Cicina. U knjizi si opisao izveze s vama krajnje emotivno zbiljivu scenu koja se odvila tam nakon smrti Žarka Ivkovića Kranjčara na početku. Bit tradicije nekog kluba ili ostavštine kluba je to da se prenese iz generacije iz generacije. Tak sam ja od tate učio prijašnjim legendama Dinama, tako se nadam da ću ja prenositi na svoje dijete ljudima, igračima, a Cico je pogotovo u Dinamu bio. Desetine tisuća pratitelja. To je zato što je Zlatko Cico Kranjčar već u svojoj tinerđerskoj dobi bio predodređen da bude zvijezda. I on je i kao tinerđer već postao Dinamova maskota. On je, ako se ne varam, s nepunih 18 godina nastupao za Dinamo protiv Real Madrida na Santiago Bernabeu i